Prvo predavanje je znači samo vrednovanje do kvalitetnog nastavnog sadržaja. Suzana Tomaš i Marijana Vrdoljak iz Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Splitu. Pa znači prepuštam vama da počnete s predavanjem. Ne čujemo vas. Mislim da trebate uključiti gore ako vam je mikrofon zeleni gore na vrhu. Ja se sad čujemo. Je, super. Odlično, ispričavam se. Dobro jutro još jednom svima, zapravo dobar dan. Moje ime je Marijana Vrdoljak i dolazim sa Filozofskog fakulteta u Splitu. I izlaganje koje ću danas održati je pod naslovom samovrednovanjem do kvalitetnog nastavnog sadržaja. I budući da smo se tu svi nekako okupili kao korisnici sustava Moodle, taj nastavni sadržaj o kojem će biti riječi je i oblikovan sustavu Moodle. Prije nego što uđemo u samu problematiku samovrednovanja nastavnih sadržaja, samo ćemo kratko napomenuti dakle, Berijeve osnovne pogodnosti koje ističe kao pogodnosti virtualnog okruženja učenja pomoću sustava Moodle. Dakle, za učenike to je jednostavnost i dostupnost, a za učitelje to je mogućnost korištenja njegovog otvorenog koda, tako da zapravo obrazovanje možemo gledati kao kroz dvije strane. Dakle, s jedne strane tu su nam učenici okruženi tehnologijom, a s druge strane tu su nam učitelji koji nastoje premostiti jaz između te tehnologije i obrazovanja. Kada govorimo o našim nastavnim sadržajima koje su zapravo prošli kroz taj proces samovrednovanja, važno je napomenuti da su oni oblikovani u sustavu Moodle i da su ih oblikovali studenti pete godine s Filozofskog fakulteta u Splitu, dakle učiteljskog studija, modula primjene informacijske i komunikacijske tehnologije u odgoju i obrazovanju, i riječ je o 12 studenata. Oni su oblikovali nastavne sadržaje iz informatike za 3. i 4. razred osnovne škole i oblikovali su ih primjenom modela EDI. Vjerujem da ste se već svi susretali sa modelom EDI, no svakako ćemo ponoviti od čega se zapravo taj model sastoji. Dakle, to je 5 faza: analyze, design, develop, implement i evaluate. I naši su studenti prošli kroz tih 5 faza. U prvoj fazi, dakle u fazi analize, oni su analizirali učenike, cilj nastave, nastavni sadržaj koji će oblikovati okruženje, strategije nastave, procjenjivali su kakva bi trebala biti kvaliteta nastavnog procesa, kako bi se ostvarili ishodi itd. U drugoj fazi, to je dakle faza oblikovanja, su organizirali i sistematizirali nastavne sadržaje, i onaj dio koji je najvažniji zapravo u ovoj fazi oblikovanja je izrada nacrta. Dakle, nacrta prema kojem će se nastava razvijati u sustavu e-učenja. Treća faza je razvoj nastavnih sadržaja. Dakle, kao što sam već spomenula, nastavni su se sadržaji razvijali u sustavu e-učenja Moodle. I kako bi se uspješno razvijali, postavljeni su i kriteriji za aktivnosti, resurse i blokove koji su, dakle, već svima poznati, vjerujem, dijelovi sustava Moodle. Četvrta faza je faza implementacije nastavnih sadržaja s učenicima. Nažalost, zbog svima nam poznate situacije koja je uzrokovana pandemijom koronavirusa, provedba ove faze nije bila, nažalost, moguća. Dakle, studenti nisu uspjeli implementirati nastavne sadržaje s učenicima. Tako da smo onda prešli na petu fazu, a ta faza je formativno vrednovanje. Dakle, formativno vrednovanje provodi se unutar procesa oblikovanja u kojem se svaka faza provjerava prethodnom fazom, a u našem slučaju su studenti, budući da su bili spriječeni implementirati sadržaj s učenicima, oni su zapravo proveli samovrednovanje i vrednovanje oblikovanih nastavnih sadržaja u sustavu Moodle. Kako smo proveli, odnosno kako su studenti proveli samovrednovanje oblikovanih nastavnih sadržaja? Dakle, proveli su ga pomoću matrice kriterija kvalitete e-kolegija. To je web aplikacija koju je uspostavio Centar za e-učenje Srca i ovim putem zahvaljujemo Srcu na ustupanju matrice, odnosno na dopuštenju da je koristimo u ovom procesu samovrednovanja. Dakle, to je web aplikacija koja omogućava nastavnicima samoprocjenu kvalitete e-predmeta uz razinu primjene tehnologije e-učenja.
Sama matrica je napravljena na bazi 4 kriterija, dakle to su organizacija predmeta, nastavni materijali, provjera znanja, ishoda učenja i komunikacija, a ta 4 kriterija se procjenjuju na 3 stupnja, dakle nepotpuno, usklađeno i napredno. Studenti su dobili obrasce u kojima su bili kriteriji, njihovi podkriteriji, te su morali označiti svoj stupanj slaganja sa svakim kriterijem posebno. Nakon ispunjavanja obrazaca dobili smo sljedeće rezultate. Dakle, prvi kriterij koji su studenti morali samovrednovati je bio kriterij organizacija predmeta i taj kriterij obuhvaća informacije o predmetu, strukturu predmeta, vremenski plan, organizaciju rada, usklađenost ishoda učenja i sadržaja učenja, pristupačnost osobama sa posebnim odgojno-obrazovnim potrebama itd. I studenti su ovaj kriterij označili sa najvišom vrijednosti aritmetičke sredine za stupanj napredno, odnosno smatraju da su kriterij organizacija predmeta i za treći i za četvrti razred oblikovali na najvišem mogućem stupnju, odnosno na naprednom stupnju. Nadalje, što se tiče kriterija nastavni materijali, on obuhvaća pokrivenost ishoda učenja, metode prezentiranog sadržaja, odnosno prezentiranja sadržaja, u kolikoj mjeri se koriste multimedijski sadržaji, koliko su raznolike nastavne metode koje se koriste u prezentaciji sadržaja, postoji li rječnik pojmova, kako je oblikovan, koliko je opsežan i sl. I studenti su, samovrednujući ovaj kriterij u svojim kolegijima za treći i četvrti razred, sa najvišom vrijednosti aritmetičke sredine označili ovaj kriterij na stupnju usklađeno, dakle na srednjem stupnju smatraju da su oblikovali ovaj kriterij. Nadalje, što se tiče kriterija provjere znanja i ishoda, on obuhvaća praćenje aktivnosti i bodovanja, zatim u kojoj mjeri su učenicima dane upute o bodovanju aktivnosti, na koji način se učenicima daje povratna informacija, postoje li aktivnosti za provjeru znanja, jesu li one raznovrsne, dakle dopuštaju li i sumativno i formativno vrednovanje, koliko su one učestale i koliko učeniku zapravo daju mogućnost sagledavanja šire slike njegovog procesa učenja i vrednovanja, postoje li aktivnosti koje omogućavaju učenicima samo provjeru znanja, postoje li aktivnosti koje omogućavaju vršnjačko vrednovanje poput radionice i sl. I studenti su i ovaj kriterij označili na stupnju usklađeno sa najvišom aritmetičkom sredinom za stupanj usklađeno. Posljednji kriterij koji su studenti samovrednovali bio je kriterij komunikacije. Dakle, komunikacija kao kriterij obuhvaća redovito informiranje učenika o svemu što se događa u e-kolegiju, potom komunikaciju sa nastavnikom, komunikaciju među učenicima i zatim naravno kvalitetu povratne informacije o rezultatima svakog pojedinog učenika, o rezultatima svih polaznika kao cjeline, povratne informacije o samom procesu učenja itd. Ovaj kriterij su studenti označili sa najvišom vrijednosti aritmetičke sredine od svih kriterija, odnosno smatraju kako su aktivnosti u kojima se potiče komunikacija zapravo najbolje oblikovali. Ovaj rezultat možemo vrlo lako povezati i sa vodičem za Moodle, u kojem je isto tako navedeno kako aktivnosti za komunikaciju i suradnju zadovoljavaju najvišu razinu ishoda učenja. Tako da evo, naši su studenti svoje kolegije procijenili kao napredne u kriteriju komunikacije, što bi značilo da njihovi e-kolegi zapravo zadovoljavaju najvišu razinu ishoda učenja. Na kraju možemo zaključiti da je samovrednovanje jako važna faza u procesu oblikovanja nastavnih sadržaja, ne samo u e-učenju, nego općenito u učenju, jer zapravo to je povratna informacija koju dajemo sami sebi, a ona nam omogućava poboljšanje primjene sustava e-učenja u nastavnom procesu. Što to znači? To znači da nakon procesa samovrednovanja trebamo i primijeniti naravno te rezultate koje smo dobili i to u obliku revidiranja vrednovanih nastavnih sadržaja, a u svrhu povećanja kvalitete istih. No kad kažemo u svrhu povećanja kvalitete tih nastavnih sadržaja, zapravo podrazumijeva se povećanje kvalitete kompletnog nastavnog procesa.
Eto, zahvaljujem vam na pozornosti. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i da ćete imati nekakva pitanja. Ako imate, slobodno slušamo. Super, zahvaljujem na predavanju. Ako ja dok čekam eventualno neko pitanje, ja imam možda neki čist komentar i možda pitanje. Meni je ovo bilo ono, zaista zanimljivo slušati jer evo tu je znači mislim i kolega Mirza, mi smo zajedno sa kolegama iz Srca radili na razvoju ovog alata. Taj alat je bio napravljen u pre-COVID time. Pa me evo čisto jedno pitanje, znači da li bi nešto mijenjali znači, u samoj toj matrici generalno, a možda sad čisto iz aspekta ovog novog načina poučavanja koje nam je donio COVID. Znači, da li ste uočili nešto što vam možda fali u ovom alatu za samovrednjivanje, da li imate neke komentare na to? Pa evo moram priznati da nismo uočili neke nedostatke. Možda ako bismo koristili dalje, možda bismo ih uočili. Ako slučajno uočimo, onda ćemo vas i kontaktirati ako vas zanima. Međutim, ovo nam je zapravo bio jako koristan alat u procesu samovrednovanja naših studenata, tako da imamo samo zapravo pohvale i zahvale u odnosu na alat i na vas koji ste ga izradili. Super, evo onda, znači čisto samo znači, u sažetku predavanja, ako nekog zanima sami taj online alat koji se može koristiti online, prijavite se sa svojim AI korisničkim računom, a link je, mislim, u sažetku vašeg predavanja. Ne? Ok, hvala puno. Mislim da...